Od 1. aprila Putevi Srbije uvode značajne promene u načinu naplate putarine za kamione. U prethodnih par godina pripremamo projekat bezbarijernog sistema naplate putarine za vozila 4. kategorije, odnosno teška teretna vozila. Ovaj sistem se po prvi put uvodi u Republici Srbiji i predstavlja sistem bez klasičnih naplatnih stanica i rampi. To znači da će se naplata putarine vršiti prolaskom ispod portala na kojima je instalirana oprema za prepoznavanje registarskih oznaka, kategorije vozila i antene za očitavanje tag uređaja. Ovaj sistem će početi da funkcioniše u aprilu mesecu na delu obilaznice oko Beograda kao prva faza, dok u sledećoj fazi, odnosno početkom oktobra, planiramo uvođenje ovog sistema i na delovima autoputeva koji trenutno nisu u sistemu naplate putarine, kao što su deonice od čeonih naplatnih stanica do graničnih prelaza u dužini od oko 55 km. Početkom sledeće godine